Novi problemi u vladajućoj koaliciji. Pomjerena hitna sjednica. Trojka se sveti SNSD-u zbog obaranja zakona. Hitna sjednica Zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, koja je trebala početi u 13 sati, otkođena je. Na njenom dnevnom redu je davanje saglasnosti na 3 sporazuma i 1 ugovor, a upravo je taj ugovor navodno problematičan. Prema nezvaničnim informacijama iz Parlamenta Bosne i Hercegovine ne postoji dogovor u parlamentarnoj većini u vezi s podrškom ovom ugovoru, koji se odnosi na bosansko-hercegovački entitet RS. Radi se o davanju saglasnosti za ratifikaciju ugovora o finansiranju između Bosne i Hercegovine RS-a i Evropske investicione banke za projekat medicinskog kompleksa Banja Luka. Problem je prema saznanjima nastao nakon što su SNSD-ovi delegati u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine 4. oktobra oborili zakone koji su bili na dnevnom redu, pa njihov koalicioni partner Trojka, to jest SDP, naša stranka i NIP, ne želi podržati ovaj ugovor važan za RS. Kako je rečeno na Komisiji za vanjske poslove Zastupničkog doma, su Sabina Čudić iz naše stranke i Saša Magazinović iz SDP-a bili suzdržani po pitanju ovog ugovora, glasali su online jer su trenutno u Briselu, a na proširenom kolegiju je Predrag Kojović iz naše stranke u ime Trojke bio protiv objedinjavanja tačaka današnjeg dnevnog reda u jedinstveno glasanje. Stoga je SNSD zaprijetio da neće prisustvovati sjednici. Nikšić, gubitak elektroprivrede bit će preko 80 miliona konvertibilnih maraka. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine u periodu januar-septembar 2023. godine ostvarila je negativan finansijski rezultat u iznosu oko 50 miliona konvertibilnih maraka. Trend negativnog poslovanja uzrokovanog energetskim, cjenovno-troškovnim i drugim okolnostima bit će nastavljen i do isteka godine, saopćeno je nedavno iz Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić rekao je da će gubitak Elektroprivrede Bosne i Hercegovine na kraju godine biti preko 80 miliona konvertibilnih maraka. Gubitak Elektroprivrede je toliko evidentan da čak je i prognoza od 50 miliona preoptimistična. Realna je prognoza preko 80 miliona konvertibilnih maraka. Šta će to značiti za cijenu električne energije i rudnike? To ćemo tek da vidimo, kaže Nikšić i dodaje. U svakom slučaju, trenutno imamo takvu cijenu kakvu imamo, koja je više nekakvog socijalnog karaktera i koja je iz tog aspekta držana zbog naših građana, zbog recesije i inflacije koju imamo. Iako dođe do povećanja, o tome ćemo morati dobro raspraviti, ali već imamo neka iskustva iz mog prvog mandata, kada je došlo do povećanja cijena električne energije, da smo zaštitili najugroženije kategorije stanovništva. Njima nije bila ta cijena. Ako dođe, moramo naći način da zaštitimo te ljude. Bivši komandant 201. Viteške brdske brigade, preminuo nosilac Zlatnog Ljiljana Esad Hidić. Duži niz godina obavljao je dužnost sekretara u Savezu dobitnika najvećih ratnih priznanja Federacije Bosne i Hercegovine. Nosilac najvećeg ratnog priznanja Zlatni Ljiljan Esad Hidić preminuo je danas, saopćio je Savez udruženja dobitnika najvećih ratnih priznanja Zlatni Ljiljan i Zlatna policijska značka kantona Sarajevo. Esad Medžida Hidić rođen je 25. maja 1951. godine u mjestu Gornja Grapska, općina Doboj, gdje je završio osnovnu i srednju školu. Diplomirao je na Ekonomskom fakultetu. U teritorijalnu odbranu Republike Bosne i Hercegovine stupio je u aprilu 1992. godine. Komandovao je četom i odredom teritorijalne odbrane Misurići od aprila 1992. do januara 1993. godine. Bio je komandant 201. Viteške brdske brigade od januara 1993. do januara 1995. godine. Za iskazanu hrabrost, sposobnost i lični doprinos u organizovanju i vođenju oružanog otpora agresoru na Republiku Bosnu i Hercegovinu 1994. godine dodijeljeno mu je najveće ratno priznanje značka Zlatni Ljiljan. Dobitnik je i pismene pohvale načelnika štaba Vrhovne komande oružanih snaga.
Demobilisan je 1995. godine u činu majora, a duži niz godina obavljao je dužnost sekretara u Savezu dobitnika najvećih ratnih priznanja Federacije Bosne i Hercegovine. Vrijeme i mjesto dženaze bit će naknadno objavljeni, saopćio je Savez udruženja dobitnika najvećih ratnih priznanja Zlatni Ljiljan i Zlatna policijska značka kantona Sarajevo.